Sve je spremno za ATP turnir Srpska Open. Banja Luka postaje centar teniskog svijeta. Veliki broj učesnika ovog sportskog spektakla, teniseri i njihove stručne ekipe već su stigle u najveći grad Srpske. Sutra nakon svečanog otvaranja počinju kvalifikacioni mečevi kada će i ulaz u teniski centar biti besplatan. Da je sve urađeno po svjetskim standardima, sa organizatorima turnira danas se još jednom uvjerio i predsjednik Republike Milorad Dodik. Kod teniskog kompleksa je Dajana Mizdrak. Dajana, u Banja Luku su već stigla najveća imena tenisa. Već je stigao i trostruki osvajač Grand Slema Stanislav Wawrinka, dok se dolazak najboljeg tenisira svijeta Novaka Đokovića očekuje sutra ili u ponedeljak. Obavljen je i žrijeb za predstojeći spektakl na šljaci. Đoković je dobio potencijalnog rivala u drugom kolu Srpska Open, dok je u prvom slobodan. Snage će odmjeriti sa pobjednikom duala između Holanđanina Luke van Hecha i Švajcarca Stena Wawrinke. Sutra je ulaz za posjetioce turnira potpuno besplatan, dok će građani također u toku dana imati priliku da posjete i teniski kompleks i da obiđu svinarno prostorije i pomoći teniskog terena 1 i teniskog terena 2. Ono što morate znati jeste da će sutra u toku dana dojesti na području teniskog centra biti potpuno obustavljen saobraćaj, a do 23. aprila u ulici Mladena Stojanovića od ulice Trive Amelice do ulice Olimpijskih pobjednika. Saobraćaj će biti obustavljen i u Gundulićevoj ulici na dijelu od Aleje Svetog Save do ulice Olimpijskih pobjednika. Teniski kompleks danas je još jednom obišao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i uvjeruju se da je sve spremno za početak. Detaljnije pogledajte u prilogu Ajdina Cigote. Cilj zacrtan prije samo nekoliko mjeseci je i ostvaren. Banja Luka i Republika Srpska spremna je za svjetski ATP turnir. Svjetska teniska scena dolazi u grad na Vrbasu. Već je stigao i Stan Wawrinka, Švajcarac koji je pobjeđivao i Rafaela Nadala, osvajao Australian Open, Roland Garros i US Open. Među zvučnim imenima koji su već smjestili kofere u banjaluški hotel je i Francuz Richard Gasquet. Bivši teniser, sada trener i selektor Davis Cup reprezentacije Srbije, Viktor Trojicki, koji je nekada osvajao turnire u Banja Luci, oduševljen je atmosferom i sportskim kompleksom na kome bi Republici Srpskoj mogle da pozavide i mnogo razvijenije zemlje. Ovo zaista deluje impresivno, stadion je fenomenalan, ceo centar je sjajan, tako da eto, radujem se što počinje turnir i što zaista su sjajni igrači ovdje. U to se uoči turnira Srpska Open uvjerio i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je sa organizatorima Bojanom Bujićem i Đorđem Đokovićem obišao teniski centar i centralni teren. Da je sve urađeno po svjetskim standardima, dokazuju i prostorija za dnevni odmor koje teniserima obezbjeđuju privatnost i bezbjednost za lične stvari, također i savremeno uređene slačionice. Jer ovi igrači nemaju nigde na turu da imaju svako svoje sedište, svako svoje loker, kao da kažemo najveće ove NBA zvezde. Na terenima u teniskom centru učesnici Srpska Open, koji su stigli u Banja Luku, već treniraju prethodna dva dana i vrijeme im je išlo na ruku. Organizatori se nadaju da će tako biti i većim dijelom turnira. Mečevi će se igrati na centralnom, ali i na ostalim terenima teniskog centra gdje je ulaznica mnogo jeftinija. Mi imamo ograničen broj mečeva na centralnom terenu, na svega 4 meča svakog dana, a imamo još nekih 8 do 10 mečeva na drugim terenima svakog dana, kojim će opet igrati vrhunski teniseri, teniseri 150 na svetu, mnogo još sadržaja, imat ćete prilike da se družite pre svega i sa Novakom kao i sa svim ostalim teniserima u fan zoni gde će oni doći, slikati se, davati autograme. Sutra, kada je i predviđeno zvanično otvaranje turnira Srpska Open, počinju i takmičenja. Oni koji odluče da posjete teniski kompleks u Banja Luci neće pogriješiti. Sutra je prvi dan kvalifikacija i ovom prilikom želim da pozovem sve ljubitelje tenisa da sutra dođu u ovaj teniski centar i da prate najbolje igrače svijeta. Sutra je ulaz besplatan, nakon nedeljnog ručka pozivamo sve naše građane da dođu da pogledaju kompleks kako izgleda i nadam se da će imati priliku već sutra da vide neke od tenisera, najboljih tenisera svijeta i da uživaju narednih 7 dana u ovom velikom spektaklu. 7 dana trajeće najveći sportski događaj u Banja Luci. Ovaj teniski spektakl svrstaće grad i Republiku Srpsku na mapu svjetskih atraktivnih destinacija, smatra predsjednik Milorad Dodik. Radili smo nešto što će staviti pečat na ovo vremensko dešavanje u Banja Luci. Ovo će ostati događaj koji će sigurno obilježiti vrijeme koje dolazi i često će se o ovome govoriti,
a ono što je najvažnije, bit ćemo viđeni na mnogim destinacijama u svijetu gdje nismo ni zamislili da bi mogli da budemo viđeni. Teniski turnir Srpska Open razlog je što su mjere bezbjednosti u Banja Luci podignute na viši nivo. Također pojedine ulice oko teniskog centra bit će zatvorene za saobraćaj, pa iz MUP-a vozače moli za strpljenje. Ko će osvojiti turnir bit će poznato 23. aprila, a organizacijom ovakvog nesvakidašnjeg sportskog spektakla već je pobjedila Banja Luka i Republika Srpska.